General Sergej Surovikin razrešen je dužnosti glavnog komandujućeg ratnog vazuhoplovstva Rusije, saopštio je novinar Aleksej Venediktov, bivši šef radiostanice Eho Moskve. On tvrdi da je nalog o smeni izdao ruski predsjednik Vladimir Putin, prenosi Meduza. Novinar je naveo da će Surovikin ostati zaposlen u Ministarstvu odbrane. Ova informacija nije zvanjišno potvrđena. Novinarka Ksenija Sobčak izjavila je da je prema njenim saznanjima Surovikin smenjen ukazom donetim 18. augusta.